lekvari ravnanje na mestu. Bojo! Ne vrti se, ne okrenate, gotovo je. Ovo je sve gospodo oficiri, podoficiri, zdravo! Čestitam vam 24. novembar, dan 250. raketne brigade protiv vazduhoplovne odbrane. U ime pripadnika 250. raketne brigade, koja danas slavi svoj praznik, i želim da vam se zahvalim što ste svojim prisustvom uveličali današnji skup. Jedinice, mirno! Za domček zastave, počasni, pozdrav, dalem! Minutom sutanja odamo počast umrlim i poginulim pripadnicima 250. raketne brigade protiv vazduhoplovne odbrane. Komandanta 250. raketne brigade protiv vazduhoplovne odbrane brigadnog generala doktora Miodraga Gordića uzme reč. Gospodine generale. Gospodo oficiri, podoficiri, civilna lica, vojnici, dragi prijatelji. Na današnji dan pre 48 godina je formirana prva raketna jedinica na prostoru Srbije, raketni puk protivvazdušne odbrane namenjen za odbranu grada Beograda. Od tada do današnjih dana brojne generacije raketaša, oficira, podoficira, civilnih lica, vojnika, pripadnika rezervnog sastava su ugrađivali najbolje što su imali u izgradnju raketnih jedinica. Svoje znanje, mladost, živote, entuzijazam.
Raketaši su među vojnicima poznati i priznati kao vrhunski profesionalci i zaljubljenici svoga posla u miru. Za rezultate postignute u NATO bombardovanju 1999. godine naša jedinica odlikovana je najvećim odlikovanjem našeg naroda i naše države, ordenom narodnog heroja. U toj časnoj i neravnopravnoj borbi na oltar otadžbine život je položilo 28 raketaša. Njihove žrtve za nas su trajna inspiracija i nadahnuće. Gospodo oficiri, podoficiri, civilna lica, vojnici, dragi prijatelji. U ovoj godini težište angažovanja brigade bilo je na borbenom osposobljavanju pojedinaca i jedinice kroz izvođenje taktičkih vežbi, združenih taktičkih uvežbavanja, kontrolno-trenažnih gađanja, diviziona i brigade i izvođenja bojnog gađanja. Ova godina za 250. raketnu brigadu je od posebnog značaja iz razloga što smo nakon 21. godine, ukoliko se izuzme 99. prvi put išli na bojno gađanje u Bugarsku na poligon Šabla. Prema vojno-tehničkom sporazumu gađanje je trebalo da bude realizovano na padobransku metu. Međutim, zbog nemogućnosti poletanja aviona nosača mete tog dana kada je trebalo izvesti gađanje, odlučeno je da se gađanje izvede na raketu Volkov. To je bilo prvo eksperimentalno gađanje za srpske raketaše u istoriji postojanja raketnih jedinica. Bugarske kolege su 2001. godine izvele jedno eksperimentalno takvo gađanje, neuspješno. Takva situacija je nametnula za nas novi koncept, bila je složenija od one koje smo uvežbavali, zahtevnija, ali i realnija u izvođenju savremenih borbenih sredstava. Zahvaljujući obučenosti i osposobljenosti pripadnika brigade, mi smo tamo lansirali 9 raketa, od kojih 5 raketnog sistema Neva i 4 raketnog sistema Ku, i postigli uspjeh sa 9 pogodaka. Za taj rezultat najzaslužnije su borbene posluge. Ja im odajem priznanje. Ali i svi ostali pripadnici brigade, kao i naši prethodni komandanti, prethodni penzionisani pripadnici brigade koji su ovu brigadu gradili 48 godina. Želim da istaknem i izuzetnu saradnju pripadnika prve brigade protivvazdušne odbrane Bugarske, koja se prema nama odnosila krajnje profesionalno, korektno i ljudski i omogućila da iskažemo našu borbenu osposobljenost. Gospodo oficiri, podoficiri, vojnici, civilna lica, dragi prijatelji. U ovoj godini smo nastavili sa razvojem modernizacije i inovacija raketnih sistema. Urađena su planska dokumenta za modernizaciju raketnog sistema KU, za modernizaciju radara P-12 i P-18 i usvojena su dokumenta za komandno-informacioni sistem brigade PVO. Na redu je implementacija usvojenih dokumenata. Time ćemo povećati borbenu efikasnost raketnih jedinica, zaštitu ljudstva, ali ćemo uz angažovanje Instituta sistema odbrane i privrednih i naučnih potencijala Republike Srbije doprineti i razvoju nauke i tehnologije i privrede u Republici Srbiji i ekonomskom
trošenju raspoloživih resursa. U narednom periodu nas očekuju sledeći zadaci. Besprekorno održavanje raketne tehnike. Vrhunska obučenost pojedinca i jedinice. Da priznanja koja smo dobili u toku ove godine, a ona se ogledala kroz posetu ministra odbrane Republike Srbije, načelnika generalštaba našeg, kao i načelnika generalštaba Italije, Portugala, zamenika načelnika generalštaba Kine, Bugarske, Slovenije i oružanih snaga Bugarske, su za nas bila priznanja, prilika da razmenimo iskustva i znanja, ali i obaveza za dalja pregnuća. Na kraju, svim raketašima želim da u narednom periodu izgrađujemo naše borbenu sposobnost u miru, da zajedno sa lovačkom avijacijom i jedinicama za vazdušno osmatranje i javljanje obezbedimo bezbedno i sigurno srpsko nebo i da u svakom trenutku budemo spremni da izvršimo namenski zadatak koji se pred nas postavlja. I danas, i u ovom trenutku, dok mi slavimo i obeležavamo naš praznik, deo raketnih jedinica, zajedno sa lovačkom avijacijom, jedinicama za vazdušno osmatranje, javljanje i navođenje, i da iduće godine na bojevom gađanju postignemo još bolje rezultate. Hvala. Poštovani prijatelji, u ime ministra odbrane gospodina Dragana Šutanovca, u svoje lično ime čestitam dan jedinice 250. brigadi protivvazdušne odbrane. Želim da kažem da je raketna brigada 250. elitna jedinica protivvazdušne odbrane onoliko koliko je bila i pre 10 godina, pre 20 godina, pre 30 godina. Imamo danas čast i privilegiju da su na današnjoj svečanosti prisutni i bivši i prethodni komandanti brigade, pripadnici brigade. Brigade uvek izvršavala svoje zadatke u skladu s onim što je ide i što prati brigadu tog formacijskog nivoa, ali u današnje vreme, u današnjem reformskom procesu, brigada kao sve brigade Vojske Srbije ima i novu dimenziju u svojim zadacima. Sve ono koliko i kako kvalitetno brigada izvršava svoje zadatke, toliko i na taj način to utiče i na reformu sistema odbrane u celini. U tom smislu želim vam dalji uspeh u radu i još jednom vam čestitam na rezultatu koji ste postigli na bojevom gađanju ciljeva u vazdušnom prostoru na Šabli. To je jedan od rezultata kojim se i ministar odbrane i načelnik generalštaba, dozvoljavam to sebi pravo da sad kažem, mogu ponositi i isticati u susretima sa svojim sagovornicima iz celog sveta. Hvala još jednom i živjeli.